Identifikovali smo u vrlo kratkom roku i uhapsili osobu koja je uništila mermernu ploču na spomeniku na Ravnom lazu u Piperima. Ovaj događaj je prijavljen podgoričkoj policiji prije 3 dana od kad smo preduzeli niz operativnih aktivnosti, službenih mjera i radnji iz naše nadležnosti kako bi počinioce ovog djela privedli pravdi. Skrnavljenje spomenika posvećenog organizatorima 13. julskog ustanka je uznemirilo javnost i istovremeno naišlo na oštru osudu. Zbog ovog destruktivnog ponašanja i vandalskog čina uhapšen je LV 2002. godište iz Podgorice i on će zbog krivičnog djela povreda groba biti priveden nadležnom tužiocu. Počinilac ovog vandalskog čina je od ranije poznat policiji kao učesnik incidenata. On je sa grupom lica uništavao javne površine ispisivanjem grafita sa nacionalnim obilježjima u naselju Donja Gorica. Također je prekršajno procesuiran zbog omalovažavanja i ometanja službenog lica u vršenju službene dužnosti tokom trajanja vjerskih okupljanja.